Pred Bosnom i Hercegovinom je historijska šansa, vrijeme blokada je prošlo, kao i neuvjerljivi politički manevri, poruka je nakon dvodnevnog zasjedanja Vijeća za implementaciju mira. Posebna pažnja posvećena je zasjedanju Vijeća Evropske unije naredne sedmice u Pragu, a na kojem se očekuje dodjela kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. O detaljima izvještava Jovan Kanina Todorović. Zasjedanje Vijeća za implementaciju mira bilo je posvećeno stanju u Bosni i Hercegovini, posebno u svjetlu održavanja opštih izbora 2. oktobra. Jasno je naglašeno da u Bosni i Hercegovini predstavnici vlasti moraju preuzeti stvar u svoje ruke i početi raditi svoj posao na ispunjavanju reformi. I dalje je rečeno, kao što je i naglasio visoki predstavnik, da je rak rana bosansko-hercegovačkog društva nepotizam i korupcija i da se zaista mora početi to rješavati i sasjecati u korijenu. Također je naglašeno da je tokom ova dva dana razgovarano i sa novoizabranim tužiocem, ali i predsjednikom suda Bosne i Hercegovine, predsjednikom VSTV-a, gdje je rečeno da se građanima mora vratiti povjerenje u sudstvo i da svi zajedno u Bosni i Hercegovini moraju ozbiljnije raditi na provođenju reformi. Bosna i Hercegovina ima historijsku šansu. Nakon održanih izbora i ohrabrujućeg napretka koji smo vidjeli u formiranju institucija i vlasti, Bosna i Hercegovina sada ima šansu da ostvari napredak na putu ka evropskim integracijama. Podsjećamo da je Evropska komisija još 12. oktobra dala preporuku Vijeću da se odobri Bosni i Hercegovini kandidatski status uz poduzimanje određenog broja koraka. Upravni odbor PIK-a poziva organe vlasti da četvorogodišnji mandat koji je pred njima iskoriste za rješavanje izazova i korištenje šansi koje su pred Bosnom i Hercegovinom. Također pozivaju političke aktere da nastave političke pregovore i da se uključe u javnu raspravu o suštini reformama. Ono što je još naglašeno i pozdravljeno je također i ostanak EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, ali također i OHR-a. Najavljeno je i novo zasjedanje Vijeća za implementaciju mira u junu 2023.